Dobro večer u Dnevniku RTS-a. Ja sam Milica Nedić, ovo su vesti dana. Eulex policija uhapsila nekadašnje komandanta OVK Sabita Gecija zbog zločina nad Srbima u logoru u Albaniji. Požarevcu proslavljena 180. godišnjica garde Vojske Srbije. Neće biti čudno ako u spoljnoj politici napravimo neke nekonvencionalne iskorake, najavljuje lider DS-a i predsjednik Srbije Boris Tadić. Od sutra moguće veće zaduživanje u bankama. Limit za ratu kredita 40% plate. Velika Britanija bira donji dom parlamenta. Vladajući laburisti u problemu, ukazuju predizborne ankete. Ana Ivanović u polufinalu turnira u Rimu. Đoković večeras počinje odbranu titule u Beogradu. Eulex policija uhapsila je bivšeg komandanta OVK na području Drenice Sabita Gecija, osumnjičenog za ratne zločine počinjene od aprila do juna 1999. Rekli smo na početku o uspehu Ane, večeras navijamo za Novaka, a Tijana, dani koji predstoje obećavaju i najavljuju mnogo. Jeste, bit će tu raznih sportova, bit će raznih dešavanja, a moramo početi od košarke. Bliži nam se Final Four. Dolazi vikend odluke za košarkaše Partizana. Najprijatnije iznenađenje evropske košarke ove sezone pokušat će da ponovi nemoguće. Prošlo je 18 godina od osvajanja jedinog trofeja. U petak u prestonici Francuske počinje završnica Evrolige. U 3 dana 4 meča promenit će sliku na evropskoj mapi. Branioca trofeja nema na Final Fouru, ali tamo jeste Slobodan Šarenac. Slobodane, lepo ti stoji taj Pariz. Kako je večeras tamo? Lepo mi stoji Pariz. Nije loše, svi oni koji kažu da je Pariz najlepši u maju, u pravu su. Zaista je predivan u maju, a ovo što vidite za mene je triumfalna kapija i ne, ovo nije montaža, već je zaista kao ovo u sred bela dana, kao da je, na primjer, 4 sata popodne. Iz Mediterana na Balkan danas je stigla topla, vlažna, nestabilna vazdušna masa. Srbiju je zahvatila u najtoplijem delu dana, pa su padavine bile tako intenzivne. Ste gledali Dnevnik, ostanite uz RTS, prijatno večer.